Prava lavina komentara desila se nakon što je Savjet ministara BiH na sjednici 24. februara formirao Komisiju za saradnju sa NATO i prihvatio godišnji program reformi koji je kreiralo predsjedništvo BiH. Naime, ambasada Rusije je samo dan nakon usvajanja ovih odluka izašla u javnost sa saopštenjem kako će preduzeti određene korake ukoliko se Bosna i Hercegovina nastavi kretati ka članstvu u NATO savezu, navodeći da je to reakcija na brojne publikacije koje hvale prednosti članstva Bosne i Hercegovine u NATO savezu. U slučaju praktičnog zbližavanja Bosne i Hercegovine i NATO-a, naša zemlja će morati reagovati na ovaj neprijateljski korak. Pozivamo BiH prijatelje da dobro razmisli, da izvagaju sve za i protiv, da uzmu u obzir mišljenje svih stanovnika zemlje koji su daleko od konsenzusa o ovom pitanju. NATO štab i ambasada Sjedinjenih Država u Sarajevu su u prethodnim objavama na društvenim mrežama pozdravile formiranje komisije i usvajanje godišnjeg programa reformi, navodeći da je to još jedan korak Bosne i Hercegovine ka NATO-u. Odnos NATO saveza sa BiH usmjeren je na reforme od kojih korist imaju svi građani i koje su komplementarne sa putem BiH ka Evropskoj uniji. Proces programa reformi kojeg vodi BiH prilika je za BiH da identifikuje sopstvene reformske prioritete i način na koji vidi pomoć saveza u njihovom ostvarenju. NATO saveznici će nastaviti pomagati BiH kako bi napredovala prema svom cilju priključenja Euroatlantskoj zajednici, kao i pružati podršku oružanim snagama BiH kada reaguju u kriznim situacijama i pružaju pomoć u nekom drugom obliku. Na saopštenja Rusije reagovali su iz NATO saveza, kažu da saradnja Bosne i Hercegovine i NATO-a ne zavisi od Rusije, kao i da se ne prejudicira potencijalno članstvo u toj organizaciji za Bosnu i Hercegovinu. Nijedna treća strana nema pravo da interveniše ili da stavi veto na taj proces. Sve prijetnje u tom smislu su neprihvatljive. Vrijeme sfera uticaja je prošlo, svaka zemlja ima suvereno pravo da izabere svoje vlastite bezbjedonosne aranžmane. Ministar spoljnih poslova BiH Bisera Turković je odbacila upozorenja Rusije i konstatovala da je došlo do zabrinjavajuće promjene službene politike ruskih vlasti prema Bosni i Hercegovini. NATO put BiH nije usmjeren na bilo koji način protiv Ruske federacije, niti će Ruska federacija diktirati hoće li BiH u NATO. Naš put u NATO je definisan kroz usvojene zakone i odluke, te će o njemu nastaviti odlučivati isključivo institucije i građani BiH. Pozivam Rusku federaciju da te odluke poštuje. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da je priča o NATO-u postala nepodnošljivo degutantna i to samo pokazuje kako je Bosna i Hercegovina bezvezna zemlja. On je naveo da je potrebno usmjeriti se na oblike saradnje koji su mogući, a da o članstvu u NATO savezu moraju odlučiti svi u Bosni i Hercegovini. Izgleda da u BiH nisu dovoljno jasne poruke nekih zvaničnika iz ovog saveza, koji kažu da saradnja BiH u postojećem obliku ne prejudicira članstvo i da će biti potrebna nova odluka o članstvu. Republika Srpska je protiv članstva, a iz odluka Narodne skupštine i onih koje zastupamo u zajedničkim institucijama jasno je da ne bi trebalo o tome ništa posebno govoriti. Podsjećamo, Bosna i Hercegovina je 5. decembra 2018. godine primljena u akcioni program za članstvo MAP, a godinu dana nakon toga predsjedništvo BiH je donijelo odluku o prihvatanju dokumenta nazvanog Program reformi za nastavak puta zemlje prema čvršćoj integraciji u Sjevernoatlantski savez. Program reformi se po sadržaju ni u jednom segmentu ne razlikuje od godišnjeg nacionalnog plana ANP-a koji je pripremala svaka država koja je postala članica NATO saveza. Radi se naime o planu dostignuća i planirane reforme u više oblasti, između ostalog političkih, bezbjednosnih, pravnih i odbrambenih reformi.